Akcija uništavanja ambrozije jedna je od najopasnijih alergijskih biljaka na svetu. Na teritoriji gradske opštine Obrenovac sprovodi se od juna. Nadležni iz javnog preduzeća za zaštitu i unapređenje životne sredine i javno-komunalnog preduzeća Obrenovac ovu korovsku biljku uništavaju košenjem i korišćenjem posebnih preparata koji su dozvoljeni i koji su namenjeni za uništavanje ove opasne biljke. U toku je druga faza uklanjanja ambrozije sa javnih površina i trajaće sve do jeseni, do kada traje i period vegetacije. Po rečima nadležnih, ove korovske biljke trenutno najviše ima u mesnim zajednicama Grabovac, Dren, Orašac, Ljubinić i Vukićevica. Iz javnog komunalnog preduzeća i javnog preduzeća za zaštitu i unapređenje životne sredine su apelovali na građane da redovno uklanjaju ambroziju sa svojih privatnih parcela i njiva. Ekipe fitosanitarne inspekcije Beograd su svakodnevno na terenu i kažnjavaju vlasnike privatnih parcela sa kojih nije uništena ambrozija. Inače, polen ambrozije izaziva alergiju kod 10% ljudi, a svake godine se povećava broj alergičnih na ovu biljku. Samo jedna biljka ambrozije može da proizvede i do 1.000.000 zrnaca polena. Zbog svega toga nadležni poručuju da će ambrozije biti sve više ako je zajedno ne iskorenimo.